Tu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braću i sestre, kada se malo odmorio i došao sebi, tu je poslanik alejhi salatu ve selam proučio jednu dovu. I vjerovatno ste vi čuli ovu dovu. Ta dova je u historiji islama poznata kao Tajfska dova. Tajfska dova. Ja ću vam sada proučiti tu dovu. Da čujete šta poslanik sallallahu alejhi ve sellem u njoj izgovara. I kako dovi Allahu i šta govori protiv naroda svoga. Podigao je poslanik alejselatu ve selam ruke i rekao, kaže: Allahumma inni ashku ilayka da'fa quwwati. Kaže: Allahu moj, kaže, ja ti se žalim na svoju slabost. Dakle, na svoju snagu, nemoć. Kaže: wa qillata hilati, i nemoć u djelovanju i utjecaju na ljude. Wa hawani ala nas, i žalim ti se, Allahov poslaniče, što je moj utjecaj na ljude slab. Dakle, ne mogu utjecati na njih. Pa oni sa mnom rade ovo što rade. Kaže: ente arhamur rahimin. Kaže: ti si od milostivi najmilostivi. Nema od tebe, gospodaru, niko milostivi. A zatim kaže: ente rabbul mustada'afin. Ti si gospodar slabašnih. Ila men tekiluni. Kaže: kome me ostavljaš? Ila ba'idin yatajahhamuni. Kaže: dalekom koji se prema meni loše obhodi i odnosi. Au ila qaribin mallaktahu amri. Kaže: ili nekom bliskom kome si vlast nadamnom dao. A zatim kaže: illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Kaže: gospodar, ako ti na mene nisi srdit, onda ništa nije važno. To što mi se ovaj narod nije odazvao, to što sam ja povrijeđen, gospodar, ako ti nisi srdit, ništa mi drugo, gospodaru, nije važno. Kaže: walakin afiyatuka hiya awsa'u li. Kaže: ali tvoja milost je meni, gospodaru, draža. A'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat. Utječem se svjetlošću tvoga lica koje obasjava tmine. Wa saluha alayhi amru ad-dunya wal akhirah. I na kojem počiva dobro dunjaluka i ahirata. Min an yanzila bi ghadabuk, da se na mene spusti, gospodaru, tvoja srdžba. Evo je illa alejje sahatuk. Kaže: ili da me, gospodaru, ti kazniš. Lekel utba hatta tarda. Tebi se priklanjam da bi bio zadovoljan. Wala hawla wala kuvvete illa bik. I nema snage niti moći osim kod tebe. Zamislite, braćo i sestre, da je neko od nas bio na mjestu poslanika alejhi salatu vesselam, tako vam Allaha, kakvu bi vi dovu uputili? Ili kakvu bi mi muslimani dovu uputili protiv stanovnika Taifa? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovoj dovi ih nije spomenuo po ničemu ružno. Čak šta više, Rasul sallallahu alejhi ve sellem neodazivanje tog naroda pripisuje sebi. Pa moli milost Allaha. Zato je on milost svjetovima. Ako hoćete da znate što znači milost svjetovima, ovo je milost svjetovima. Sallallahu alejhi ve sellem.